šut sa boka u napadu Crvene zvezde. To je ono što odgovara Kaludjeroviću. Do sada crveno-beli su igrali kroz sredinu. Kaludjerović je bio dobro čuvan, nije se praktično video na terenu. Onda prvi pravi centar šut i ovaj momak koji je zaista izuzetno talentovan centar for koristi šansu. Prvi šut prema golu Kaludjerovića i prvi gol do duše. Loše su bili postavljeni igrači Slobode. Na 5 metara ostaviti Kaludjerovića samog sa Božovićem. To je zaista veliki propust. Skočio je Maksimović u prazno i Crvena zvezda vodi sa 3-1.